predaju organima sigurnosti, jer inače su opkoljeni perimetrom naših snaga tu. Mislim da sada je najvažnije da se ovo pozitivno i mirno završava, a tek posle morat ćemo da vidimo kako ćemo i šta ćemo dalje. Ne borimo se protiv bilo kog pojedinca, mi borimo se za zakon, mi sprovodimo zakon i ova profesionalna vojna ili policijska ili obe ove karakteristike koje ima, ona je došla da se bori na Kosovu. E sad, mi ih pozivamo da se predaju. Kosovo je demokratska država i društvo i mi nismo ti koji želimo bilo kakav rat ili destabilizaciju, naprotiv. Zato zakon i ustav i sigurnost su pojmovi koji nas vode u naše operacije, a ne bilo kakva druga imena. Sad, ako bude nešto novog, to će biti zbog profesionalnog vrednovanja naših organa sigurnosti, a ne političkih odluka premijera Kosova. Šta to znači? Pa to znači da sada se sprovede istraga i tek tada ćemo mi znati bolje s kim imamo posla i šta je potrebno da zakon i pravo vladaju i u Banjskoj, u Zvečanu, jer ovakva situacija ne može da se toleriše. Ovi su došli da se bore, da destabilizuju Kosovo, a mi se borimo protiv njih zbog zakona koje je naša odgovornost. Znači, mi moramo da sprovedemo zakon, ali najlakše, najmirnije, najbržije bi bilo ako se ovi predaju. Eparhija Raško-Prizrenska je saopštila da je grupa naoružanih, maskiranih ljudi upala blindiranim vozilom u manastir Banjska, pri čemu su provalili manastirsku zaključanu kapiju. Eparhija najoštrije osuđuje otvoreno nasilje koje se primenjuje u verskom objektu Srpske pravoslavne crkve, pozivajući sve strane da što pre prekinu sukob. Eparhija Raško-Prizrenska najoštrije osuđuje najnoviji napad. Trenutno se u manastiru nalazi grupa poklonika iz Novog Sada sa sveštenikom igumanom Danilom i bratijom manastira. Radi bezbednosti, bratija manastira i poklonici su se zaključali u konak. I hram manastira je takođe zaključen. Naoružena, maskirana lica se kreću po dvorištu i čuju se povremeno pucnji. Eparhija najiskrenije izražava saučešće članovima porodice poginulog policajca i iskreno se nada da će se ranjeni što pre oporaviti. Misija KFOR-a saopštava da pomno prati situaciju u Banjskoj i da su njihove trupe prisutne u tom području i spremne da reaguju ako bude potrebno. Kako navode, kosovska policija kao prva instanca koja reaguje ima primarnu odgovornost za upravljanje incidentom na terenu. NATO misija KFOR-a najoštrije osuđuje napad na kosovsku policiju i upućuje najdublje saučešće porodici i najmilijima preminulog policajca. Napad na kosovsku policiju osudili su brojni zvaničnici, predstavnici međunarodnih misija i ambasada. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani najavila je hitan povratak iz Njujorka nakon noćašnje pucnjave. U terorističkom napadu srpskih kriminalnih grupa ubijen je jedan hrabri policajac, a drugi povređen na dužnosti. Naše misli su sa njihovim porodicama. Kosovo je ujedinjeno protiv pokušaja Srbije da nas destabilizuje. Sačuvat ćemo naš suverenitet i teritorijalni integritet, navodi se u objavi Osmani na društvenoj mreži X. Predsjednik Skupštine Kosova Gljau Konjufca rekao je da je napad na kosovsku policiju napad na ustavni poredak Kosova. Konjufca je pozvao Evropsku uniju i Sjedinjene Američke Države da osude Srbiju zbog njene otvorene agresije na Kosovo.
Zato snažno tražimo od međunarodnog faktora, posebno Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država, da osude Srbiju zbog ove otvorene agresije na Kosovo. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku Josep Borelj i specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog Miroslav Lajčak saopštili su da najoštrije osuđuju sinoćni napad na pripadnike kosovske policije i dodali da je nasilje neprihvatljivo. Počinioci moraju biti izvedeni pred lice pravde. Svi moraju da se odmah vrate dijalogu, navodi se u njihovom saopštenju. Sjedinjene Države najoštrije osuđuju orkestrirane nasilne napade na kosovsku policiju, saopštio je američki ambasador Jeffrey Hovenier. Prepoznajemo i poštujemo ulogu policije kao prve za reagovanje u vanrednim i kriznim situacijama. Cenimo tekuću koordinaciju između kosovske policije, misije Evropske unije za vladavinu prava na Kosovu i snaga NATO-a na Kosovu po potrebi, dodao je Hovenier. Sinoćni napad na kosovsku policiju osudili su i drugi zvaničnici Kosova, lideri opozicionih stranaka, šef misije OEBS-a na Kosovu Michael Davenport, šefica UNMIK-a Karoline Zijade, kao i drugi predstavnici diplomatskog kora. Poznavaoci političkih prilika na Kosovu osuđuju napad na kosovsku policiju i ističu da će ovaj događaj negativno uticati na dalji tok dijaloga. Direktor Foruma za etničke odnose Dušan Janjić izjavio je za RTK2 da bi napad na jedinicu kosovske policije mogao da bude jedan od događaja koji mogu da postanu okidači za šire bezbednosne tenzije. Situacija, što bi rekli, uobičajeno neobična i, ajde da kažemo, nesigurna za građane, a naravno da je što se tiče bezbednosti i ove šire igre, odnosi Priština, Beograd, međunarodna zajednica, da ova vrsta događaja jedna od neželjenih, ali nažalost nije i neočekivanih incidenata, a koji mogu da postanu i, kako što kaže u teoriji, u politici i bezbednosti, slučajevi okidači za šire bezbednosne događaje na severu Kosova. Mislim da je ovaj događaj samo potvrda da dijalog odavno ide u pogrešnom pravcu i da njega u stvari nema, da se on ne dotiče realnog života ljudi. Profesor Miljazim Krasnići osuđuje napad na policiju i to ocenjuje kao akt terorizma. Mislim da sad treba da se svi predosrede, da budu pažljivi i da ne nasednu nikakve provokacije. Sada je trenutak da KFOR tu bude u svom mandatu. Isto tako Evropska zajednica treba da vrši veći pritisak na obe strane, da se vrate na dijalog, da se, mislim, izvrše one tačke koje su oni zatražili za izbore i za deeskalaciju, tako da zaista ovo je velika opasnost. Nadam se da će svi akteri da budu uzdržljivi i se pronađe jedno političko rešenje. Tamo nema represivne rešenje, tamo može se naći samo političko rešenje. Politikolog Ljubomir Stanojković smatra da će dešavanje na severu Kosova imati jak uticaj na dalji tok dijaloga. Ovo će u svakom slučaju zaoštiti situaciju, ovo će u svakom slučaju još više situacija koja je baš pod tenzijom još više biti pod tim nekim uticajem tenzija, ali sve ovo opet po nekoj mojoj proceni čini mi se da će da navede međunarodne faktore pre svega, da se uozbilje, da učine sve kako bi do istinskog napretka u dijalogu zapravo u što skorijem periodu i došlo. Podsjetimo, posljednji sastanak premijera Kosova i predsjednika Srbije u Briselu završen je bez rezultata, međusobno se optužujući za odgovornost propale runde dijaloga. Thank you.
U ponedeljak u svim krajevima znatno hladnije sa kišom i lokalno jačim pljuskovima. Biće svežije za 10 stepeni. Jutarnja temperatura od 11 do 14 stepeni, najviša dnevna od 18. do 21. podeljka Celzijusove skale. U Prištini znatno hladnije sa kišom i jačim pljuskovima povremeno. Minimalna temperatura 13, najviša dnevna do 21. stepena. Postepeni prestanak padavina i stabilizacija vremena očekuju se od utorka. U sredu toplije sa sunčanim periodima u svežija jutra. U prvoj polovini oktobra meteorolozi najavljaju period od 7 do 10 dana suvog, prijetnog i toplog vremena bez padavina. Zbog nagle promene vremena, biometeorološke prilike uticaće nepovoljno na sve hronične bolesnike i osetljive osobe. Meteoropatske reakcije mogu biti izražene i u jakoj formi. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim dnevnim temperaturama. U saobraćaju je neophodna izuzetna opreznost. Pred kraj dnevnika još jedno podsjećanje na vesti dana. Nepoznate osobe napale su sinoć oko 2 sata iza ponoći pripadnike kosovske policije na ulazu u selo Banjska u opštini Zvečan. Poginuo je jedan policajac, dok su u borbi sa policijom ubijena trojica napadača. Sporadična pucnjava u Banjskoj zabeležena je i danas. Blokiran je ulaz u ovo selo, kao i prelazi Jarinje i Brnjak. Premijer Kosova Albin Kurti izjavio da se u Banjskoj i kod samog manastira nalazilo od 30 teško naoružanih ljudi. Eparhija Raško-Prizrenska saopštila da je grupa naoružanih maskiranih ljudi upala blindiranim vozilom u manastir Banjska, pri čemu su provalili manastirsku zaključanu kapiju. Brojne osude napada na kosovsku policiju, misija KFOR-a saopštila da prati situaciju u Banjskoj i da su spremni da reaguju. Poštovani gledaoci, pratili ste dnevni. Hvala na pažnji i doviđenja.